أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Mi smo počeli da objasnimo neke stvari vezane časni Kur'an. Mi smo rekli časni Kur'an koristi dosta metafora. I ako mi ne shvatimo ovo poruka, onda mi ćemo vjerovati neki stvari, neki bajke koje nemaju nikakve veze sa stvarnost. I onda taj Božje poruka postane kao šala. Zato ovo je vrlo bitno da mi shvatimo da šta znači neki predmet. Na primjer, ako časni Kur'an govori da Bog ima arš. I šta znači prestoj? To ne znači da Bog sjedi na neko posebno mjesto i ostali sve mir je bez Boga. Kada se koristi da Allah ima arš, on očvrstio na aršu, to znači njegov atribut. Kada se kaže Allah ima ruke, isto to znači Božji atribut. Mi smo na treći dio već vama rekli šta znači taj predmet džin i Hazrat Suleiman i Daud a.s. kako Kur'an kaže da Allah počinio planine, džinovi, šta to znači ovo stvar. Isto za Hazrat Suleiman da on znao govor ptica, šta to znači ptica, to smo već isto rekli. Isto još jedan važan stvar vezane Hazreti Isa a.s. Obično muslimani oni vjeruju da Hazreti Isa a.s. on stvorio ptice. Mi ćemo vama reći sa pomoć od Kur'ana šta to znači izraz ptice. I Kur'an ako koristi ovo riječ i onda da li na drugo mjesto i treće mjesto isti taj stvar, isti taj riječ, šta to znači? Zato što u početak Allah kaže zalikal kitabu la raiba fihi. Ovo je jedna uzvišena, završena knjiga, u njoj nema sumnje. Ne može da bude sumnje u jedno mjesto u Kur'anu Allah kaže jedan stvar, a na drugom mjestu on kaže drugi stvar. Potpuno protiv jedno i na drugo. I zato ovo sada ćemo reći, ovi ima par ajet gdje je koristen taj riječ za Hazrat Isa a.s. Hazrat Marijem, ona primila objava sa ovim riječima, Allah kaže وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَرَسُولًا إِلَى بَنِي إِسْرَائِيلَ أَنِّي قَدْ جِئْتُكُمْ بِآيَةٍ مِّن رَبِّكُمْ أَنِّي أَخْلُقُ لَكُم مِّنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ فَأَنفُخُ فِيهِ فَيَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِ اللَّهِ. Surat Al Imran 49 i 50 ajet. Allah kaže on će ga učiti u knjizi i mudrosti i Tevratu i Inđilu. I on će biti poslanik sinovima Izrailovim sa ovom porukom ja vam dolazim sa znakom od vašeg gospodara, napravit ću vam od ilovače nešto poput ptice. Vidite, poput ptice. Onda ću udahnuti otu i to će Božjim naredbom postati ptica. Ovdje je naš prevod, mi smo već u zagradama pisali duhovna ptica. Zato što Božji poslanik kad dolazi,
on dolazi da uputi ljudi. Njegova poruka bude za čovječanstvo. On napravi čovječanstvo duhovne ptice koje treba da leti prema Boga. To je ta poruka. Na drugo mjesto isto za Hazrat Isa a.s. Allah kaže وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَالتَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ بِإِذْنِي فَتَنْفُخُ فِيهَا فَتَكُونُ طَيْرًا بِإِذْنِي. I kad sam te ja naučio knjizi i mudrosti i Tevratu i Inđilu. Ovo je sada Isa a.s. on učio samo Tevrat i Inđil. I kad si ti sa mojim dozvolom napravio od blata nešto poput ptice. Uvijek se kaže kahajati tere. Ne kaže samo ter, nego kahajati ter, to znači poput ptice. Onda si po mom odobrenju udahnao u to i to su postali ptice. Ovdje je isto Allah koristio metafor. Ako mi prihvatimo ovo vjerovanje da je Hazrat Isa a.s. u stvarnost on napravio ptice, onda šta će biti za drugi ajet? Ima neki ajet gdje Allah kaže on je stvoritelj. Na primjer, ovdje je jedan ajet, Allah kaže Am jalu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi fatashabahal khalqu alayhim kulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwal wahidul qahhar. Ili oni Allahu pripisuju partnere koje su stvorili nešto slično njegovom stvaranju. Pa da ova stvaranja njima izgledao slična. Ti reci Allah je stvoritelj svake stvari i on je jedni moćni. Surat Ar-Rad 17 ajet. Ako mi vjerujemo da neke ptice Allah napravio, stvorio, neke ptice Isa a.s. stvorio, onda šta će biti za ovo Božje riječ? Allah kaže Allah je stvoritelj svake stvari i on je jedni moćni. Samo je on je taj. I ako prihvatimo da Isa a.s. napravio ptice, onda ovo ajet bude potpuno protiv toga. Zato ovo izraz kako je Kur'an koristio ka heati tere poput ptice, to znači kao ptice, na primjer oni odgoji svoje pile, kako oni čuvaju svoje jaje. Isto je poslanik, on kada uzmi vernici koji prihvati njegov poruka, oni postanu kao mali ovi pile ili mali kao ptice. I poslije kada oni odgoji, onda oni leti prema Boga. I zato je časni Kur'an kaže kunu ma sadekin, budite sa iskrenim. To znači kada vi družite sa nekim, onda družite sa dobrim ljudima. Isto časni Kur'an koristio taj izraz ptice za više značenje. I na primjer isto jednom je rečeno isto za kao sam rekao za vjernik i ovdje Allah kaže Alam tara annallaha yusabbihu lahu man fis samawati wal ardi wat tayru safat kullun kad alima salatahu wa tasbihahu wallahu alimun bima yafalun. Zar ti ne vidiš da Allaha slave koje su na nebesima i na zemlji, a i ptice sa svojim raširenim krilama svaki pojedinačno zna svoj način molitve,
ovdje koristim namaz, da svaki, Allah dalje kaže za ptice i dole kaže zna svoj način molitve i slavljenja, ali ovdje je arapski riječi salatahu, to znači namaz. A Allah dobro zna šta oni rade, na kraju vidite vallahu alimum bima yafalun. Allah dobro zna šta oni rade, ovdje opet je koristen prema čovječanstvu. To znači koje može da misli. Inače, učasni Kur'an negdje kaže da je ptice oni obavljaju namaz, ali oni radi dobro dijela i tako. Isto nije rečeno za džinovima, da džinovi oni obavljaju namaz ali nešto tako, ali taj izraz, kao smo već rekli detaljno, isto je koristan za ljudi. I ovdje je rečeno za vjernici, ovdje je rečeno za zajednica vjernika. Isto jedan značenje na arapskom ptica, to znači dijela, kako časni Kur'an isto koristi. فَإِذَا جَاءَتْهُمُ الْحَسَنَةُ قَالُوا لَنَا هَٰذِهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ وَمَن مَّعَهُ أَلَا إِنَّمَا طَائِرُهُمْ عِندَ اللَّهِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ. No kad god im je dolazio neko dobro, oni su govorili ovo je za nas. A ako bi ih zadesilo zlo, oni su tu nesreću pripisovali Musau i onima sa njim. Pazite, njihova nesreća je kod Allaha, ali većina njih ne zna. Ovdje je Allah innama ta'iruhum indallah. Ovdje je isto riječ ovo tajer, to znači ptice, isti riječ koristeni za Isa a.s. Ovdje je koristen ta riječ u značenje dijela, da njihova dijela je kod Allaha. Isto Allah kaže wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi. I mi smo svako čovjeku dijelo privezali u njegov vrat. I na arapskom leksikon kada čitamo ovdje je ovo riječ tair, se kaže man amalahu lazi tara anhu min khairin wa sharrin. Dijela čovjeka koja je on počinio dobra ili loša dijela. Šta god čovjek radi, dobro dijela ili loša dijela, to se zove kao tajer, to se zove kao ptice. Zato što kao ptica leti, dijela isto leti. I čovjek kada radi nešto dobro ili loše dijela, onda taj dijela nestane i zato je bio rečeno kao ptica. Ali mi nismo vidjeli da kako Kur'an kaže, mi smo svako čovjeku dijelo privezali u njegov vrat. Pa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unukihi. Ne vidimo nikad da nešto povezano sa vrat, ili isto to znači dijela. Ovi dobre duše, oni leti prema Boga, oni daju žrtvovanje radi Boga, ali ostali ljudi, oni budu bez toga. I zato ovo je vrlo bitno da časni Kur'an kada mi čitamo, da mi znamo šta je metafor i za metafor Kur'an sam, kako sam dao više primjera, časni Kur'an sam dadne tumačenje, Kur'an sam dadne objašnjenje za ovi razne stvari. I časni Kur'an, kao smo rekli, sada kada, ako Bog da čitamo, onda ćemo znaćemo detaljno. Kur'an govori, ovo je Allahova priroda po kojoj je on stvorio čovječanstvo. Priroda čovjek zahtijevao, ta je Božje poruka
koja je Allah poslao prema naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I kako Kur'an kaže, tada je vladao nered na zemlji kada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio i onda Allah rekao sada treba da oživamo ovo zemlje nakon njene smrti. I Kur'an dadne nama sve objašnjenja za sve stvari. Kur'an ne govori da možemo da kroz otkup od nekog da otklonimo grijeha, nego svaki čovjek treba da traži oprost od Allaha. Časni Kur'an isto govori za Hazreti Adam a.s. i Kur'an ne kaže da Adam a.s. bio prvi čovjek kako obično se misli i čak neki muslimani oni misli da je Hazreti Adam a.s. bio prvi čovjek. Hazreti Adam a.s. on bio prvi poslanik u naš era, negdje prije 6000 ili nešto godine on pojavio i poslanik dolazi kada bude čovjek. Inače, naučnici oni su pokazali da je čovjek postao na zemlji negdje, kažu, od 40 do 70.000 godina od nas. I tako isto Kur'an govori za Hazreti Adam a.s. i za šetan. I šetan je jedna sila i Allah napravio kao dvije struje, Melek i šetan. Melek vodi prema dobrodjela i šetan vodi prema grije. I ovo je ispit za čovjek i on mora da prođe kroz toga. I Hazreti Adam a.s. isto Kur'an kaže on pogrešio, ali Kur'an kaže on zaboravio i onda Allah njega naučio neki dove i onda on traži oprost i na kraju Allah njega oprostio. Allah njega oprostio. Isto Kur'an kaže za taj džennet gdje je Adam a.s. boravio, to nije bio na ovo taj džennet gdje je Allah pošali ovi pobožni ljudi poslije smrt, nego taj džennet znači baštar, neko mjesto na ovoj zemlji. Isto Kur'an govori za džennet i za džahannam. Kur'an kaže džennet je mjesto gdje ovi duše će biti trajno, zauvijek. Džennet nema kraje. Džahannam, tamo će ići ovi pogrešni ljudi, oni koji su počinili grijeha. Ili isto Allah kaže da u džahannam je privremeno i džennet je trajno. Isto Kur'an govori za spas, kako može da čovjek može bude spašen. I isto Kur'an kaže ima 3 vrste ljudi. Oni koji će dobiti spas od Boga, neki će biti kako ben, oni su radi dobro dijela, ali isto su mešavali loša dijela i onda prema njihove dijela Allah će služiti sa njih. I isto Kur'an govori u džennet će biti isto stepena, neko će biti za neki ljudi oni će dobiti visoko položaje, neki će imati malo niže položaje. Isto Kur'an kaže ako ljudi budu porodica, na primjer svi članove porodica bude u džennet, onda koji budu na visoku, Allah za drugi isto družiti sa njih na visoko mjesto. Isto u džahannam će biti neki stepen, neki će biti nesretni, će biti najgore mjesto i tako Allah će postupati prema ljudima. Allah isto Kur'an kaže on poslao prema svaki nacija, on poslao poslanik, kako se Kur'an kaže vale kulle umatin rasul, a za svaki narod ima poslanika. Isto na drugom mjestu Kur'an kaže vale kulle qaumin had, a za svaki narod ima jedan vođa. I ovdje Kur'an kaže Allah poslao svoju milost prema svim nacijama, prema svim narodima
I ima jedan hadis, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da su pojavili 124.000 poslanika. To se pokazuje da je svaki narod, svaki nacija, oni su imali poslanik i poslanik kada dolazi onda postane kao jedna vrsta, u Kur'an kaže sa. Obično se koristi taj izraz sat za sudnik dan, za kijamatski dan. Ili taj kijamatski dan postane kao malo nijevo kada dolazi poslanik. Zato što kada dolazi poslanik, ljudi prije oni su živjeli kako su živjeli. Neki su dobri, neki su loši, ali kada dolazi poslanik, onda Allah odvoji dobri ljudi sa loše ljudi. I kada odvoji i kada oni odbijaju poslanika, onda oni koji su odbili, oni su zaslužili za kazna. I Kur'an govori za neki ljudi koliko oni su dobili kazna. Naprimjer, kada je dolazio Nuh a.s., svi su otopili koji nisu prihvatili, čak njegov sin bio među njima. I Hazrat Lut a.s. kada dolazio, isto je Allah uništio naselja i spasio vjernika. I kada dolazi Božja kazna, tako se čini, onda većinu poslanik napusti taj mjesto i dolazi na drugo mjesto. Završi hijra i poslije Allah uništio taj naselja. Naš poslanik, Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada je on pojavio i tada bio najveći to znači kao mali kijamat. Ali za časni poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada je on napustio Maka i poslije Allah kaznio nevjernika kroz muslimana. Zato što kada su nevjernici su napadali, onda Allah kaznio njih preko muslimana i muslimani su njih uništili i onda Allah na kraju dao pobjeda muslimanima. Isto časni Kur'an kada mi čitamo u početak ima poruka prema narod knjige, na primjer prema Ževrijama, prema Krišćanima, zato što oni su čekali za dolazak taj uzvišen poslanik i kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojavio, oni su odbili i nisu prihvatili poslanik među Ismail a.s. zato što naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem on pojavio među ovo plemen od Hazrat Ismail a.s. Hazrat Ishak on imao 2 sina, Hazrat Jakub a.s. on imao 2 sina, imao više, ali od ovo 2 počeo, jedan se zvao Hazrat Ismail a.s. i drugi se zvao Hazrat Ishak a.s. Od Ishak onda je bio Hazrat Jakub i Jakub a.s. imao onda 12 sinova i oni su Bani Izrail, oni su od Hazrat Jakub on imao jedan titul kao Izrail i zato su njegovi 12 sinova, oni su iselili kada je Hazrat Jusuf a.s. išao u Egipt i onda poslije, ima duga priča, svi su iselili tamo u Egipt i dugo su tamo boravili i onda Hazrat Musa a.s. isto pojavio među njima i Musa a.s. onda se vratio ni opet prema Jerusalem i muslimani su islam je počeo sa drugi sin od Hazrat Ibrahim a.s. od Hazrat Ismail a.s. i onda oni su odbili zbog toga i onda su služili Božja kazna. Kada mi čitamo časni Kur'an, mi treba da imamo bogobojaznost, onda Allah kaže vatakullaha wa yuallimukumullah, i bojite se Allaha, Allah vas podučava. Ako bojimo od Allaha, onda Allah nama dadne potpuno razumijevanje. Isto kada se učimo Kur'an, onda imamo ovo dova, Rabbe zidni ilma,
o gospodaru moj, povećaj mi znanje. I isto Allah kaže Vallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, a one koji se trudi radi nas, mi ćemo sigurno uputiti prema našim putovima, a uistinu je Allah sa onima koji čine dobro. I tako, ako mi želimo da čitamo Kur'an i shvatimo ovo poruka, mi treba da budemo spremni. I ovo smo rekli kratko objašnjenje za neke stvari. Poslije, inša Allah, će početi prevod sa objašnjenjem. I na kraju danas ja hoću da čitam jedan dio od običajni Mesija al-Islam, što on opisuje vezane časni Kur'an u sljedećim riječima. On kaže: danas je u svijetu od svih objavljenih knjiga časni Kur'an otvorenim znakovima dokazao da je ovo Božja riječ. Temeljni princip časnog Kur'ana za spas potpuno je u skladu sa istinom i ljudskom prirodom. Njegova vjerovanja tako su završena i dobro utemljena da su neoborivi i snažni dokazi svjedoci njegove istinitosti. Njegove naredbe stoji samo na istini. Njegova učenja su potpuno čista od svake vrste širka, novotarija i obožavanje stvorenje. U njoj je silovita čudnja za gospodaru i u njoj je silovita čudnja za tevhidom, Božjim jedinstvom, za poštovanjem prema gospodaru, istizanjem završanstva atributa jednog i jednog Boga. To je knjiga koja ima izvanrednu vrlinu da obiluje potpuno i čisto učenjem u Božjem jedinstvu i ne dopušta da ne bilo koji način lijega ili mahana ili propust ili bilo kakve druge klevete budu bačene protiv uzvišenog stvaraoca. On ne nameće silom svoje vjerovanje, naprotiv, onim učenjima koje objašnjava Kur'an dokazima prethodno daje razlog za njihovo istinitosti. To znači Kur'an sam dadne objašnjenje, ne samo tvrdi. On svoje cijelove dokazuje i pokazuje sa značenim, obrazložnim i snažnim dokazom, predstavljajući jasne argumente da objasni svaki princip koji izreče on čovjeka vodi čvrstom vjerovanju i potpunom shvatanju realnosti. Vrlo jasnim argumentima on odbacuje sve nedostatke, nečistoće, nepravilnosti i odstupanje koji su ušli u vjerovanje ljudi. Kur'an očistio sve što je bio prethodno ovakvi vjerovanje u njegov red i govor. On također učio u svim pravilima koja su vrlo bitna za ljude, jer ih moraju znati kao ljudska bića. Kur'an brani od svake vrste fasada, nereda, takvom silom kakvom se on širio u današnjoj doba. Njegova učenja su potpuno izravna, snažna i dobro uravnotežna, kao da su
ogledalo Božje odredbe i istinska slika zakona prirode. On je kao sunce koje hoće da osveti unutarnje oko i čulost srca. Ruhani Hazain, tom 1, Brahine Ahmadija. Tako na ovo doba Ahmadija džemat ima cilj da širi poruka Kurana u širom svijetu. Zato naš džemat prevodi ova Božja knjiga, časna knjiga. Već smo prevodili više od 80 jezika ova knjiga. I svaki dan mi širimo ovo poruka. Ovo poruka je upućena prema svaki čovjek u svijetu. Pogotovo na prvo mjesto mi kao muslimani, mi smo dužni da pročitamo ovo Božje knjiga i uzimamo ovo knjiga kao putokaz za nas. Neka Allah nama tako uputi da ova Božje riječ, ovo Božje knjiga bude kao jedan pismo prema nama. I mi koristimo ovo pismo, pročitamo dan i noć i vodimo svoj život prema pravila, prema uputstvu od časni Kur'an. Inšallah, od sljedeći program će početi prevod sa objašnjenjem i onda ćemo do sljedeći put. Assalamu alaikum wa rahmatullah.